I ovaj rebalans kao i prethodna dva u skladu sa članom 63 zakona o budžetskom sistemu predstavlja usklađivanje budžetskih sredstava na novom, ovaj put još višem nivou nego što je to bilo u prethodna dva rebalansa za čitavih 800 miliona dinara. Dakle, na taj način se uvećavaju prihodi i primanja, rashodi i izdaci. To je s jedne strane, s druge strane, ovom odlukom se obezbeđuje i alokacija, ali i distribucija sredstava u skladu sa fiskalnom strategijom za 2021. sa projekcijama za 2022. i 2023. fiskalnu godinu, kao i sa budžetskim ciljevima koji su promovisani još prilikom donošenja prvobitne odluke o budžetu u decembru prošle godine za fiskalnu 2021. godinu.